Počinje treća četvrtina utakmice 14. kola prvenstva Srbije. Ekipa Radivoja Koraća posle prvih 20 minuta vodi protiv Vrbasa Medele rezultatom 39-27. Utakmica u hali Šumice pred oko 100 gledalaca, sude Smiljanić i Vlahović, delegat Milosavljević Blažić. Prvi napad za domaći tim, pokušala Erak, 3 puta nije pogodila, na kraju je faulom zaustavljena Nataša Bučevac. 4 pokušaja domaćeg tima ispod koša. Na kraju će Bučevac pokušati sa linije slobodnih bacanja, a Miljana Džombeta je napravila svoj prvi prekršaj na ovoj utakmici. Nije pogodila u prvom pokušaju Nataša Bučevac. 6 poena u prvoj četvrtini, tačnije u prvom poluvremenu. 7. njen poen, 40-27. Korać je u prvom poluvremenu izveo 2 slobodna bacanja, pogodio jedno. Džombeta. Cukić. Nije pogodila za 2, borba za loptu, pripada Koraću, Erak skok u odbrani, brza kontra. Sjajna asistencija Sanje Mandić, pogađa Anja Spasojević, prvi njeni poeni, 42-27 vodi Korać. Trojka Zalar, 7. njen poen. Bila ovo prva trojka Vrbasa na ovoj utakmici iz 8. pokušaja, 0 od 7 u prvih 20 minuta. Imao je tim iz Vrbasa, domaćin 4 od 9. Mandić. Pogađa Sanja Mandić za 2 poena, 12. njen poen. Postala je prvi strelac svoje ekipe, ujedno i prvi strelac na ovoj utakmici, Sanja Mandić. 44-30. Lepa akcija goši, lepa asistencija Tijane Cukić i pogodak Milice Radonjić, 4. njen poen. Pogađa Nataša Bučevac pod prekršajem. (46-32). Prvi prekršaj igračice sa brojem 9 Radonjić. A promašila je Bučevac. Na kraju lopta i dalje u posledu Koraća. 9. poen Nataša Bučevac, koji ima šut za 3, pogađa u seriji Nataša Bučevac, 6 poena u trećoj četvrtini, 49-32, najveće vođstvo domaćeg tima u dosadašnjem toku ove utakmice. Nisu pogodile gošće. Faulirana je Lidija Vučković od strane Tijane Cukić. Biće izmena u gostujućem timu, izlazi Jovović, vraća se sa brojem 23 u igru Milena Laković. 3 lične greške ima igračica sa brojem 23 u dresu Vrbas. Mandić, Bučevac, Spasojević. Faul u napadu. Nataša Bučevac dosuđen, 3. njena lična greška, druga igračica sa 3 prekršaja pored Andrijane Vasović u domaćem timu. Kod gošći samo Laković sa 3 lične greške u prvi 23 minuta ove utakmice. Džombeta, pa Zalar, Laković, nije uspelo ovo dodavanje. Nije uspeo ni napad domaćeg tima. Bučevac nije uspela da uhvati ovaj pas Lidija Vučković. 6:53 do kraja treće četvrtine, 49-32 vodi Korać. Džombeta.
Laković. Probat će 1 na 1. Pod prekršajem iznudilo je 2 slobodne bacanja. Četvrta lična greška Nataše Bučevac, upravo ona izlazi van terena, vraća se sa brojem 10 Andrijana Vasović, sjajno je počela ovu utakmicu, postigla 10 poena u prvoj četvrtini, ali je zbog 3 prekršaja morala da napusti igru. Laković ne pogađa svoje prvo slobodno bacanje. Drugi put uspešnija. Njen drugi poen na ovoj utakmici. 2 od 4 sa linije slobodnih bacanja. Laković, 49-33 lopta za Korać. Vučković nije se odlučila za šut za 3. Vasović za 2. Nastavlja Andrijana Vasović tamo gde je stala u prvoj četvrtini. 12. njen poen. Za 2 poena 6 od 6 ima Andrijana Vasović, ima jedan promašaj za 3 poena. Problem i organizacije napada za Vrbas. Džombeta, probaće sama Džombeta. Prošla je pored Vasović i pogodila je za svoj 8. poen. Zaboravila su gošće Anju Spasojević, lagani poeni za Korać, 4. poen Anja Spasojević. 53-35, bit će izmena u domaćem timu, vratit će se u igru Natalija Spajić, a pre toga da ispratimo napad Vrbasa, koji je zaustavljen prekršajem. Izlazi Lidija Vučković, ulazi sa brojem 8 Natalija Spajić, a 4. prekršaj za Andrijanu Vasović. Vasović i Bučevac po 4 lično u domaćem timu. Cukić. Probija Cukić. Pogađa Cukić. Uz prekršaj. Biće timeout za domaći tim. 8. poen za Tijanu Cukić. Timeout zove Miloš Pavlović. Završen je minut odmora domaće ekipe. 53-37 na 5 minuta 31 sekunde do kraja trećeg perioda. Cukić je pogodila 2 poena uz prekršaj, imaće dodatno slobodno bacanje. 8 njenih poena. Precizna je sa linije slobodnih bacanja, 9. njen poen. Najefikasnija trenutno u ovoj ekipi Vrbasa, 53-38. Erak, Vasović. Vasović 4 lične greške, kao i Bučevac u domaćem timu. Mandić. Ističe vreme za napad. 5 sekundi do kraja. Mandić, Erak. Pogađa Vladinka Erak. 6. njen poen. 55-38. Zalar. Pogodila je Polona Zalar. 9. njen poen. Po 9 poena Zalar Cukić. 8 poena Džombeta u ekipi iz Vrbasa. Erak.
Pogađa Anja Spasojević, 6. njen poen. 57-40. Cukić, Džombeta. Pokušala za 3 Zalar, nije pogodila. Biće izmena kod Goši. Pre toga prekršaj Džombete nad Mandić. Drugi prekršaj Miljane Džombete, a u igru će sa brojem 13 Tamara Rajić. Iz igre u ekipi Vrbasa izlazi sa brojem 11 Polona Zalar, 9 poena slovenačke internacionalke u dosadašnjem delu ove utakmice. Mandić. Vasović, pa ponovo Mandić. Uzela je loptu Džombeta i lagano poentirala, 10. poen. Najefikasnije trenutno igračice Vrbasa, njen 3. kontranapad. Mandić nije pogodila za 3. Mala nervoza domaćeg tima u ovim trenucima, 57-42, vodi Korać na 3:40 do kraja ove četvrtine. Ostaje lopta i dalje u posledu Vrbasa, 10 sekundi za napad. Ubacit će u igru Rajić. Ističe vreme za napad, 3 sekunde do kraja. Pogađa Džombeta, 12. svoj poen. 57-44. Erak. Za 2 poena kapitan Koraća. 8. njen poen. 59-44. Laković. Nije pogodila Milena Laković. Spasojević. Vasović. Lagano poentira Andrijana Vasović. 14. poen. Najefikasnije košarkašice Koraća, 61-44. Laković ponovo. Pritisak ne Andrijane Vasović, a Spasojević pogađa mini serija domaćeg tima za timeout ekipe iz Vrbasa, 63-44, 2:27 do kraja četvrtine. Završenje minuta odmora, serija domaćeg tima 7:0, 63-44 na 2:22 do kraja trećeg perioda. Ušlo je sa brojem 12 Maša Janković, 2000. godište. Cukić, Rajić za 3, pogađa trojku Tamara Rajić, njen 7. poen.
Prva njena trojka, 63-47. Vasović. Pod prekršajem Andrijane Vasović. Prva lična greška Maše Janković, a izmena kod Goši, izlazi Erak, ulazi sa brojem 9 ponovo u igru Ana Ilić. Na liniji slobodnog bacanja je Andrijana Vasović, obe ekipe su ispunile bonus. 15. poen i 16. poen, najefikasniji igračice na ovoj utakmici. 65-47, minuti 47 sekundi do kraja trećeg perioda vodi Korać, a Vrbas u napadu. Janković, Džombeta za 3, pogađa 3 poena Miljana Džombeta, 15. poen najefikasniji u ekipi Vrbas. Mandić pa Vasović, Vučković, Nevena, ide sama Vučković, nije pogodila, Rajić, Džombeta, Cukić za 3 i pogodila je Tijana Cukić, druga njena trojka. Nije iskoristio napad Korać. Na drugoj strani ni Jovović nije pogodila za Vrbas. 65-53, 42 sekundi do kraja ove treće deonice. Lopta kod Mandić. Lepo je ugledala Vasović. 18. poen Andrijane Vasović. 67-53. Goše imaju 20 sekundi za napad, 21 sekundi do kraja četvrtine. Sada već manje. Cukić. Greška u koracima Ivane Jovović. Domaćin ima 10 sekundi, 10,1 sekundu za posljednji napad u ovoj četvrtini. 67-53 vodi domaći tim. Pokušala je za 3 Nevena Vučković, potom gotila loptu Mandić i faulirana od strane Maše Janković. Druga lična greška Mlade Janković. Biće 2 slobodna bacanja na 1,3 sekundi pre kraja četvrtine. Izmena kod Goši, izlazi Janković, ulazi ponovo sa brojem 9 Milica Radonjić. 12 poena Sanja Mandića u dosadašnjem delu ove utakmice. 13. I 14. njen poen. 1,3 sekunde do kraja. 69-53. Uspele su da se odbrane košarkašice Koraća, dakle 69-53 na isteku treće četvrtine za Radivoj Korać.
Počinje posljednji period utakmice 14. kola prvenstva Srbije. Radivoj Korać posle 30 minuta vodi protiv Vrba sa rezultatom 69-53. Prilično efikasna treća četvrtina, 30-26 u korist Radivoja Koraća. Rajić je pokušala, nije pogodila u prvom napadu svog tima u posljednjoj četvrtini. Dobra odbrana Vrbasa, izborila su se za napad. Zalar pa Cukić. Prekršaj Ane Ilić. Rajić je pokušala 1-1. Nije uspela, ali skok u napadu i prekršaj od strane Tijane Jelić. Biće 2 slobodna bacanja za košarkašicu Vrbasa sa brojem 13, Tamaru Rajić. 7 poena u dosadašnjem delu meča. Rekli smo već, nedavno se vratila posle teže povrede. 8. njen poen. I 9. poen Rajićeve. 69-55, ulazimo u posljednjih 9 minuta ove utakmice. Spasojević. Ilić. Jelić. Pogodak Tijane Jelić. Prvi njeni poeni na ovoj utakmici. 71-55 vodi Korać. Cukić. Ivović. Greška u koracima kapitena Vrbasa. Ilić. Jelić. Zaustavljena je Jelić u prvom pokušaju na dozvoljen način, a potom i na nedozvoljen. Treći prekršaj Tijane Cukić, 2 slobodna bacanja za Jelić. Malo pre postigla svoje prve poene. Treći njen poen. I 4. njen poen. 73-55 vodi ekipa Koraća. Cukić. Jovović za 2. Pogađa Ivana Jovović, kapiten Vrbasa, 6. njen poen. 73-57. 8 minuta do kraja utakmice. Za kratko je Rajić zaustavila napad Koraća, 13 sekundi do kraja. Nevena Vučković pa Ilić. Pokušala da uposli Jelić, nije uspela ova kombinacija, lopta kod Džombete. Pogađa Miljana Džombeta. 17. njen poen. Prekršajem zaustavljena Ilić od strane Rajić. Drugi prekršaj Tamare Rajić, druga timska Vrbasa. Biće 2 slobodna bacanja za Anu Ilić. 2 poena u dosadašnjem delu utakmice. I treći. Drugi put nije bilo sigurno, ali Spasović skok u napadu i lagani poeni za Anju Spasović, njen 10. poen. Četvrta igračica Koraća sa dvocifrenim učinkom, 18 poena Vasović, 14 Mandić, 12 Bučevac,
Na drugoj strani Zalar postiže nove poene, 11. njen poen. Treća igračica Vrbasa sa dvocifrenim učinkom, 17 Džombeta, 12 Cukić, 11 Zalar. Ilić ispravlja promašaj Lidije Vučković. 5. poen igračica sa brojem 9 u ekipi Koraća, 78-61, 6 minuta 40 sekundi do kraja utakmice. Džombeta pa Rajić za 3, nije pogodila Tamara Rajić. Kombinacija Nevene i Lidije Vučković. Spasojević. Prekršajem zaustavljena Nevena Vučković, lična greška Zalar. Treći prekršaj igračica sa brojem 11 u Vrbasu. Izlazi Rajić, vraća se sa brojem 23 Milena Laković kod gošći, a lopta ispod koša za Radivoj Korać. Ubacit će Lidija Vučković. Ilić. Pogodak Ane Ilić. 7. njen poen. Džombeta. Greška. Klupa Vrbasa se buni zbog ovog napada. Smatraju da je faulom zaustavljena Džombeta, međutim sudije su dosudili loptu domaćem timu. Spasojević. Pogađa Lidija Vučković. 4. njen poen. 82-61 vodi domaći tim. Trojka za Jovović, 9. poen kapitana Vrbasa Ivana Jovović. Prva njena trojka na ovoj utakmici. Džombeta je oduzela loptu domaćem ekipu i zaustavljena je prekršajem od strane Tijane Jelić. Drugi prekršaj Jelić. Izlazi upravo ono iz igre, vraća se sa brojem 23 Marija Stojiljković u domaćem timu. Lopta ispod koša za gošće. Džombeta, tačnije Jovović. Nije pogodila za 2. Spasojević skok u odbrani. Stojiljković. Spasojević. Greška Anje Spasojević. Lopta pripada ekipi Vrbasa na 4 minuta 43 sekunde do kraja. 82-64 vodi domaći tim koji se nalazi pred 14. pobedom u prvenstvu Srbije. Vrbas je pred 6. porazom. Vodit će veliku borbu ekipa Vrbasa za mesto koje vodi na Final Four. Odnosno play-off. Već su obezbedili učešće na Final Fouru u Kupu Srbije. Vrbas je podneo i kandidaturu za domaćinstvo završnice nacionalnog kupa koji se igra sredinom marta. U međuvremenu novi poeni za Korać, 84-64, 4 minuta 5 sekundi do kraja utakmice. Ovih dana je vladala neizvesnost da li će ekipa Koraća u četvrtak igrati
utakmicu u Jadranskoj ligi protiv Kvarnera iz Rijeke. Hrvatska ekipa imala određenu turbulenciju u klubu. Prvo je smenjen trener, igračice su potom stupile u štrajk. Na kraju se sve završilo tako što je trener ekipe vraćen, pa će Korać odigrati utakmicu u četvrtak sa Kvarnerom u okviru regionalne lige. Srpski šampion se već plasirao na završni turnir, na Final Four. Vidjet ćemo i sa koje pozicije, odnosno protiv koga će igrati u polufinalu i gde će biti taj turnir. Umeđu vremenu Zalar postiže svoj 13. a Cukić 14. poen. 84-68, 3:18 do kraja utakmice. Time out za Miloša Pavlovića i Radivoj Korać. Završen je minut odmora. Lopta za igračicu u belim dresovima, Stojiljković. Nije pogodila, na kraju zaustavljena, tačnije napravila je prekršaj posle promašaja. Drugi prekršaj Ane Ilića, izmena u Koraću, prvi put večeras u igri sa brojem 24 Ivana Petrović. Izašla je Marija Stojiljković-Janković sa brojem 12. Duel dve mlade igračice, Petrović i Janković. Prekršaj Anja Spasović nad Zalar. Treći prekršaj Anja Spasović. Biće dva slobodna bacanja za slovenačku internacionalku Polonu Zalar. 13 poena do sada, njen 14. poen. I 15. poen. Džombeto 17, Zalar 15, Cukić 14 u gostujućem timu. Na drugoj strani nije pogodila Nevena Vučković, Cukić, Zalar, Rajić, Laković, pogađa Milena Laković, četvrti njen poen, prvi iz igre. 84-72, 2 minuta 20 sekundi do kraja ove utakmice. Prošla je Spasović uz čelnu liniju, pogodila nove poene, 12. njen poen. 86-72 vodi Korać. Rutinski privodi ovu utakmicu kraju domaća ekipa. Biće izmene u obe ekipe. Janković nije pogodila, Vučković, Lidija skok u odbrani. Spasović za 2, nije pogodila, Rajić. Cukić. Rajić, pa Laković za 2, nije pogodila. Janković se izborila za novi napad za svoju ekipu, Zalar, pa Cukić. Za 3 Zalar, nije bila precizna. Laković, Nevena Vučković,
Lidija Vučković. Spasojević. Vučković. Lopta je dalje u posledu Vrbasa, 5 sekundi za istek napada. Vratit će se u igru u domaćem timu sa brojem 8 Spajić. Kod gošća izlazi Laković, a prvi put večeras sa brojem 14 Mila Bjekić, 2001. godište. U domaćem timu izašla je Lidija Vučković, ušla je Natalija Spajić. Spajić za 3, nije bila precizna. 45 sekundi do kraja, 86-72. Rajić za 3, pogađa Tamara Rajić, 12. njen poen. Poslednjih pola minuta ove utakmice, dakle 14. pobjeda Radivoja Koraća, ubedljivo prvi na tabeli. Vrbas će doživjeti 6. poraz. Vodit će, dakle, rekli smo, borbu za prva 4 mesta i plasman u play-off. Večeras igraju još i Vršac i Novosadska ženska košarkaška akademija u Vršcu od 20:30. Kraj utakmice, 14. kolo prvenstva Srbije. Ekipa Radivoja Koraća savladala je Vrbas Medelu rezultatom 86-75. U domaćem timu 18 poena Andrijane Vasović, 14 poena Sanja Mandić, po 12 poena Anja Spasojević i Nataša Bučovac. U ekipi iz Vrbasa 17 poena Miljana Džombeta, 15 poena Polona Zalar, 14 Ijana Cukić, 12 Tamara Rajić. Ekipa Radivoja Koraća u četvrtak u 17:30 očekuje Kvarner iz Rijeke u regionalnoj ligi, a prvenstvo Srbije obe ekipe nastavljaju narednog vikenda. Toliko za večeras, prijatno i doviđenja.